من زين السماء وجمل الفضاء وأرسل الضياء ليرسم الطلال، من زين السماء وجمل الفضاء وأرسل الضياء ليرسم الطلال. Pa ti zamisli kad ideš putem i zikriš. Do zgrade, izišao si iz auta, do zgrade imaš 100 metara s parkirališta i koliko možeš puta kažeš subhanallah i obihamdi do zgrade i da ti bude svaki put zasađena palma. Što misliš da sjediš ovako na svome balkonu i piješ kahvu? Ljeto, piješ kahvu i kad god kažeš subhanallah i obihamdi, a tamo iza kuće imaš veliki vrt, kad god kažeš subhanallah i obihamdi, ona nova šljiva izraste. Nova šljiva za pekmez. Ne za rakiju. Nova šljiva za pekmez. I ti kažeš subhanallah i obihamdi i šljiva. Ti bi kahvu maknuo i samo bi subhanallah i obihamdi i ona samo jedna po jedna izlazi. Samo jedna po jedna izlazi šljive. A ovdje nije šljiva nikakva. Nije palma dunjalučka, ni nego subhanallah i obihamdi i palma u džennetu. Ha. Pa ideš ulicom, voziš, mjesto da kažeš jeli, ljudi prolaze, ona izlazi iz svira, bez žmigavca, prestrojava se, da mu ti sad, ti mu redaš cijeli zološki vrt na glavu, okav si, onakav si, jeli. Subhanallah i obihamdihi, la ilaha illallah, subhanallah i obihamdihi, la, svaki put palma u džennetu. Sjediš kod doktora, sjediš nogu preko noge i zabrinuo se, uf, Allahu dragi, kad će red, kad ću, šta ću, gledaš ne, zikri, subhanallah i obihamdihi, subhanallah i lazim, la ilaha illallah. Kaži nešto što će ti koristiti. Spominje stvoritelja tebaraka na mjestu gdje ga niko ne spominje. Zasaditi se palma u džennetu. A kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, nema u džennetu drveta, a da njegovo deblo nije od zlata. Tako došlo u hadisu kod Tirmizije od Ebu Hurajre. U džennetu svako drvo koje ima zlato. Jedno od tih jeli, drveća dženeckog, jaše brzi jahač 100 godina ispod hlada i ne može ga preći. Znači, kad bi to htjeli da pretočite u naše, znači, mjerne jedinice, to je drvo veliko, to je stablo veliko, ko dunjaluk možda 1000 puta. Ko dunjaluk šta? 1000 puta, to je jedno od dženeckog drveća. Možeš zamisliti. Pa eto, žena voli zlato, stalno sa mužem gužva oko zlata, ne zlato. Eto ti živa bila. Zikri. I zlata ćeš imati koliko želiš i to džennetskog zlata. A dunjaluk Allah te iskušao da ne možeš imati to što željela da imaš. I na sudnjem danu zamista dvojicu ljudi. Isti musliman bili, u istoj džamiji klanjali, zajedno radili, kamionđije bili. Ovaj slobodan je uhvatio odmah novine. I čita novine. Ovaj zikri, subhanallah. Ne kažemo i da nije, da je zavrano čitati novine, nismo to kazali. Ali da čovjek provede to vrijeme, samo kopkaš po stranicama tamo šta je ko rekao, gdje je kazao, gdje je uradio, a Allaha spomeneš samo kad kažeš Allahu ekberu namazu, to je tvoj stvoritelja za ođel. Drugo ti je sve, samo stranice, listaš jednu po jednu, tražiš je li ko šta rekao, je li ko šta napisao, je li ko šta kome odgovorio, je li ko koga tamo prozvao, je li ko koga opeglao. I na njače, internet je, braćo, internet je mesnica. Tu se ljudi kolju, gule, dere im se koža, potom se sjeku, potom se faširaju i onda se u zamrzivače stavljaju. E to vam je internet. Osim onome koga zna upotrebiti, Allahu dragi, to je drugo. Ali većina ljudi, ovako je internet. Internet, uđete tamo, znači, nema hurmeta, ni učen, ni neučen, ni bogobojazan, ni bogo... niko hurmeta nema. Svako može biti meta i može doći tamo, svako ko je naučio, dva ajeta i tri ilahije može doći i prati koga želi i peglati i govoriti kako hoće. To je njegovo pravo. Zikri, upotrebi svoje vrijeme i iskoristi ga za ono što će ti koristiti na sudnjem danu pred stvoriteljem za ožel. Da bude čovjeku zasađeno, znači palma u dženetu zbog tih riječi. Kaže Buzer, pozvao me je poslanik sa osram jednog dana, pa mi je rekao, hadis bilježima muslimu sahihu, pa mi je rekao, hoćeš li, kaže, da te obavijestim o najdražim riječima Allaha azzawajal.
Pa je rekao, hoću gospodaru, hoću poslaniću, obavijesti me. Kaže, subhanallahi wa bihamdihi. Subhanallahi l'azim wa bihamdihi. To su najdraže riječi Allaha za ođer. Hoš da kažeš najdraže riječi, najdraže riječi. Hoš najbolji zikr, la ilaha illallah. Hoš najbolju dovu, alhamdulillah. Najbolji, kaže, najbolji, najbolji riječi, najdraže stvoritelj te barke jezda, kažeš subhanallahi l'azim wa bihamdihi. Nagrada velika. Znači, koliko to čovjek puta može kazati kada vozi, kada sjedi negdje, kada odmara. Kad god imaš priliku da te riječ kažeš, velika nagrada. Ko kaže subhanallahi l'azim wa bihamdihi 100 puta, Allah će mu oprostiti grijehe taman bili koliko morska pjena. Kako došao od isku Tirmizije. Imaš grijeha nakupio, dobro, to svakako ne vidi za nas, jel mi nismo, jel da, mi smo maša, alhamdulillah. To mogu griješnici govoriti, mi nemamo potrebe zato što nemamo čega. Nemamo grijeha, nego mi smo daleko od toga. Kažeš subhanallahi wa bihamdihi 100 puta, Allah ti oprosti grijehe kao da su morska pjena. A mi imamo grijeha i više od morske pjene, jer smo ljudi. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko kaže subhanallahi wa bihamdihi 100 puta, neće niko doći na sudnjem danu sa boljim čim je on došao, osim ko kaže to isto ili više od toga. Pa je to nagrada, znači, velika za čovjeka i treba iskoristiti, znači, tu nagradu. ذاك العظيم في علا من أبدع الكون سوى سبحان الله وبحمد الله ولا إله إلا الله.